Mrkonja, mlađo Škrbić, Afrika, Mujo Hrvačić. Graci, ponedeljak, a Mikane. Da. Kod nas. Kod nas. Ide, ide.
Mrkonja, mlađa Škrbić, Afrika, mujo Hrvačić. A dobri, borbi. Udar vrti! Puca, ro, puca. Oba dobra. Oba dobra. Mrkonja, Škrbić, golu Mujo Hrvačić. Dobra borba, nema šta. Nema resnik se sklonio ovaj. Udar brki! Udraj dobro. Ekstra borba, nema šta. Thank you.
Gotovo.